imali smo 3 dana prijemne ispite, 14. 15. i 16. juna. Upis je u junskom roku završen. Vidjet ćemo da li će biti mogućnosti za augustovski rok, jer je interesovanje za upis u narednu školsku godinu bilo izuzetno veliko. Može se reći skoro dvostruko veće nego prošle godine, tako da se iz godine u godinu sve veći broj učenika prijavljuje za upis u prvi razred. Ove godine je preko 100 učenika konkurisalo za upis u prvi razred, polagalo prijemni ispit, a na nivou okruga ćemo moći da primimo nekde oko 40 učenika.